Dragi gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u zadnju ovotjednu svakodnevicu. 20 je sati i 5 minuta. Ja vam večeras, kao i svakoga puta, donosim nove teme i nove goste. Ovoga puta moj prvi gost je gospodin Marko Poljak, direktor tvrtke Newton Technologies Adria d.o.o. A prije nego što pozdravim svog gosta i krenem razgovor sa njime, pogledajte točno u prilogu što je to Newton kompanija i o čemu je točno riječ. Često kada slušamo o problemima u zdravstvenom sustavu Hrvatske, nerijetko ćemo čuti da se liječnici bore s puno administracije. Svakodnevno moraju ispisati desetke nalaza, što im oduzima vrijeme. U jednom danu napravimo svaki doktor napravi 30-40 pregleda, od ultrazvuka, rengena, magneta, CT-a, Dopplera, dakle svih mogućih pregleda. Naravno, svi ti pacijenti moraju dobiti nekakav nalaz. Taj nalaz mora biti u pismenom obliku i moraju biti nekakve slike. Obično nalaz sadrži možda, pola stranice teksta gdje morate opisati kompletno čitav što ste vidjeli i što ste preporučili, tako da je to u stvari što se tiče, kao što se nekad radilo ili se još radi u nekim ustanovama, to je vezano ili da vi pišete na tipkovnicu, što naravno troši vrijeme, ili da diktirate, pa to onda imate tajnicu koja to prepisuje i onda piše. 2016. godine profesor Drinković je zato u svoj rad uveo program pod nazivom Newton. Newton Dictate sustav, koji se temelji na umjetnoj inteligenciji, optimizira radne procese preko 1300 korisnika u Hrvatskoj, Srbiji i Sloveniji u pravosuđu i zdravstvu. Kada govorimo o zdravstvu, referentna lista uključuje KBC Zagreb, Opću bolnicu Pula, Kliničku bolnicu Merkur, Kliničku bolnicu Sveti Duh, Polikliniku Drinković i niz drugih. To je, ajmo reći, kompjuterski diktafon, znači koji se sastoji u tome da mi diktiramo tekst, taj tekst se automatski bilježi preko kompjutera, preko računala na formular i praktički vi ste vrlo brzo sastavili, dakle, slobodnim govorom vi jednostavno napravite čitav taj pregled i za to vam treba možda pola minute, maksimalno minutu. Ovim programom vrijeme ispisivanja nalaza je uvelike skraćeno. Newton Dictate pretvara govor u tekst u realnom vremenu, uvodi novu dimenziju u proizvodnji dokumenata s nizom naprednih značajki. Sustav omogućuje uštedu vremena i sredstava kroz reorganizaciju radnih procesa. Uz potpuno novi sustav prepoznavanja govora razvijen na temelju neuralnih mreža, Newton Dictate omogućuje veću preciznost transkribiranja teksta te postiže točnosti do 98%. Bitno je da vam ekstremno skrati vrijeme. Znači, zamislite da vi sad sjednete za svakog pacijenta, znači ih ima 30 i napišete 30 rečenica. Znači, vi ste na samo to pisanje taj dan izgubili 1 do 2 sata samo na pisanje nalaza. Tako da s tim vi dobivate jako puno neefikasnosti što se tiče, prvo, za mene osobno je ekstremno lagano. Benefite korištenja ovog programa osjećaju i pacijenti. Mi imamo jedan način rada za razliku možda od drugih ustanova, da porazgovaramo s svakim pacijentom, da vidimo što se dešava, da vidimo da li što je to ordinirano, da li je to, dakle što su tražili pregled ili da li treba taj pregled s nečim nadopuniti i u krajnjoj liniji da li treba napraviti nekakvu interventnu proceduru. I naravno vi sad kad diktirate, pacijent odmah sluša vaš nalaz, dakle to možda neki ne vole, ja volim, zašto? Jer odmah mu ste de facto dali objašnjenje. Jer kad on sluša da od vas pita, ja pitam da li još nešto trebate, on vam pita i na taj način dobivate jednu bolju interakciju s pacijentom. Dakle, dobivate na brzini bolju interakciju s pacijentom, pacijenti su zadovoljni, nema dolaženja pacijenata drugi, treti, peti ili 10. dan, nego je to odmah gotovo, naravno ako je moguće da je gotovo, jer ima nekih nalaza koji su vrlo komplicirani i ne možete ih riješiti u minutu, 2, 3, nego je potreban je dan ili 2 konzultacija. I naravno, što je najvažnije od svega, taj sistem nam bitno skraćuje vrijeme. Skraćivanje vremena dobivamo mogućnost većeg obrtaja pacijenata i naravno s tim je čitav sustav puno efikasniji.
Ovaj program uvelike smanjuje mogućnost liječničke pogreške. Obogaćivanjem rječnika vlastitim riječima i frazama postiže se maksimalna razina točnosti i personalizacija programa korisniku. Osim što korisnici mogu dodavati nove riječi, oni mogu isključiti riječi izgovora sličnog riječima koje su u rječniku i na taj način dodatno smanjiti mogućnost pogrešaka u transkripciji. Taj program ima jednu veliku prednost. Dakle, vi možete diktirati slobodno ono što želite. Dakle, možete opisati, recimo, ne znam, kakav je auto. Ili, kao što imamo u radiologiji, dakle, imamo, što jako pomaže, dakle, imamo za sve organe, za sve sustave, imamo već gotove nalaze. Dakle, nalaze koji su uredni. Dakle, recimo, ako gledate trbuh, onda ćemo reći nalaz jetre, nalaz gušterače, žuči, čitav trbuh imate nabrojen i izdiktira nalaz. Što se dešava pri tome? Ima nekoliko prednosti. Jedna prednost je ta da vi morate ići kroz sve te organe, dakle morate ih sve opisati. Ponekad se može desiti da zaboravite jednostavno nešto zapisati. Druga stvar je jednostavnom glasovnom narodnom dobivate čitavu šprancu, recimo kažemo MR dojke. Tada će u sekundi uredan nalaz dojke biti napisan na skrinu. Tada vi gledate kako je napisano, da gledate recimo kožu, ovo, ono i upišete ono što je patološki. Na taj način se s jedne strane ste jako ubrzate, s druge strane vas prisiljava da idete kroz sve organe ili kroz sve sustave koji su tu prisutni i naravno izbjegavate mogućnost preskoka ili prelaženja nečega što ste zaboravili jednostavno napisati. Newton sustav je prilagodljiv svakoj profesiji. Za diktiranje s visokom točnošću transkripcije potrebno je koristiti odgovarajući specijalizirani rječnik. Rječnici se razvijaju i obogaćuju u suradnji s klijentima te sukladno njihovim potrebama. Razvijen je radiološki rječnik koji koristi profesor Drinković, opći medicinski rječnik koji se sastoji od više grana medicine, opći medijski rječnik, pravni rječnik te rječnik za parlament. Druga stvar tog sustava je, zbog čega je meni jako simpatično, to je svi imamo jedan specifičan rječnik. Dakle, ja koristim neke izraze, drugi radiolog ili drugi doktor koristi druge izraze i sad nam je trebalo možda par mjeseci da smo svoje pojedinačne riječi koje mi koristimo ubacili u taj sustav i naravno da taj sustav te riječi prepozna i onda uvijek piše onako kako, dakle vi koje najčešće koriste riječi, on ih jednostavno opisuje. To nisu samo opisi u smislu, ne znam, bijelo, crveno, lijepo, žuto, plavo, nego to su i medicinske dijagnoze, to su i komplicirane, kako velim, sintakse na neki način ili latinske riječi, tako da zbilja je, mogu reći da nama, dakle mi smo korisnici od 2016. Možda zadnjih par godina više ne ubacujemo nove riječi, jedno kad uvedemo neku novu metodu. Tako da kod nas mogu reći da služi perfektno i da smo ekstremno zadovoljni i čim proširimo koju djelatnost odmah dokupljujemo sustav tako da je sve u jednom sustavu. Program uvelike ubrzava protok pacijenata. Upotrebom ovog sustava vi niste koncentrirani na pisanje nalaza, niste koncentrirani na nekakve greške, naime sam sustav ima i mogućnost ispravljanja grešaka, tako da vi ako čak i pogrešite, recimo ja kad govorim onda prve dvije riječi kažem, koje često koristim, on ih prepozna. Tako da to je isto divna stvar. Naravno, gledajte, čim ste vi smanjili vrijeme koje trošite na administraciju, na pisanje nalaza, naravno dobili ste vrijeme za pregled bolesnika i možete više se posvetiti bolesniku i mogu reći, naravno visi tome koliko je ko brz, da mogu reći slobodno da od 20 do 40% može se ubrzati protok pacijenata. A evo kako to izgleda u praksi. Ja na ovom ISA programu, koji je isto također naš hrvatski program, već dobijem ponuđenog pacijenta iz našeg centralnog servera. Zatim otvorim slike kao što vidimo na ova dva monitora. Te slike mogu pregledavati praktički po slojevima. I kad završim takav pregled po slojevima, znači onda se odlučim da ću napisati nalaz. Kad se odlučim da napisam nalaz, dakle mogu to napraviti kompletno usmeno, ali mogu napraviti da uzmem ovaj diktafon i u njega kažem FastMR. Kad sam rekao FastMR, dakle meni je ovaj čitav nalaz tu već ispisan.
Kad mi je nalaz ispisan, znači pogledam, ok, koža mi je u redu, čvorovi su u redu i sad tu ovdje gdje imam normalan nalaz dojke, gdje nešto nije u redu, ću napisati žljezdani parenhim obilan uz fibrozu, te na 3 sata lijeve dojke, prisustvo tumora veličine 8 mm, suspektnog na malignu promjenu. Potrebno je učiniti biopsiju. Evo, i to je praktički taj nalaz sada gotov za taj dio i vi možete u sljedećem trenutku dati pacijentici takav kompletan nalaz. Naravno da to vidite, to vrlo kratko traje i je vrlo efikasno. Jednostavnim glasovnim naredbama sustav automatski ispisuje uredan nalaz. Reći ćemo Fast MR. I dakle tu odmah na monitoru imamo kompletan pregled koji je napisan, dakle to je uredan nalaz. Newton je vodeći u razvoju glasovne tehnologije temeljene na umjetnoj inteligenciji koja je u Hrvatskoj i šire postala neizostavan alat u odgovoru na digitalne izazove 21. stoljeća u zdravstvenom sektoru. Primjer profesora Drinkovića trebao bi biti dovoljan motiv da svoje poslovanje ubrzate i učinite produktivnijim uz ovaj sustav. Evo, još ću samo jednom ponoviti, sa mnom moj prvi večerašnji gost je gospodin Marko Poljak, direktor kompanije Newton Technologies Adria d.o.o. Pa dobro vam večer i dobro mi došli. Dobro večer, hvala na pozivu, pozdrav vašim gledateljima i vam. Pa evo, kao što smo čuli u prilogu, Newton Technologies Adria je vodeća zapravo u razvoju glasovne tehnologije temeljene na upravo umjetnoj inteligenciji, a Newton Dictate je neizostavan alat u radu svakog liječnika, baš kao što nam je ovaj liječnik to mogao i predstaviti. Pa dajte nam vi malo opišite kako je zapravo sve krenulo i kako ste uopće došli na tu ideju. Dapače, krenulo je zapravo prije dosta dugo vremena, 10 godina otprilike, možda je važno i vratiti se nekako taj dio, znači tad otprilike, obzirom da naša grupacija koja će sjedište u Pragu, zove se Newton Media Grupa, imamo nekih 30 firmi u 10 zemalja, funkcioniramo i imamo dvije vertikale, jedna nam je monitoring medija, odnosno analitika medija, a druga su nam tehnologije kojima zapravo ubrzavamo i koje su potpora ovom prvom djelatnosti, to jest prvoj djelatnosti. Ono što je dosta važno za ovaj segment koji se tiče pretvaranja govora u tekst, radi se o tome da smo mi imali u jednom trenu obvezu otprilike 1500 radijskih i TV kanala 24 sata dnevno ispratiti, što bi značilo da bi trebali u 3 smjene imati 4-5 tisuća zaposlenih, što na naših sa 500 baš i ne bi bilo odlično. I jednostavno smo krenuli gledati na koji način bismo mogli optimizirati taj svoj proces. Ne? Niko od ovih velikih zapravo kuća kojima smo se obratili, globalnih baš poznatih, nije htio razvijati te jezike kao što su hrvatski, slovenski i ostalo, jer jednostavno njima se to nije isplatilo. I nismo imali puno izbora, nego smo krenuli zapravo razvijati samostalno, odnosno prvo proučavati šta to znači, kako to funkcionira, jedna pa druga pa treća tehnologija i negdje 2016. godine, kao što je rekao profesor u prilogu, otvorili smo tvrtku u Zagrebu, to je Newton Technologies Adria i njoj cilj je bio zapravo educirati tržište na neki način, vidjeti da li ovaj tip glasovnih tehnologija ima neku budućnost, odnosno smisla uopće u regiji naše. Krenulo je zapravo, taj dio je onda krenuo tako da smo bili prvo po bolnicama jako puno, gledali smo na koji način procesi funkcioniraju, jer poanta je zapravo bila da ne želimo liječniku koji je onak prenapregnut zapravo s količinom posla, uzeti još više posla da uči nešto novo, nego da vidimo na koji način mi možemo bez seamlessly, kao da se uopće ne zamijeti da smo nešto novo ubacili u proces rada i na koji način možemo tako nešto ubaciti, a da liječnik vrlo brzo može to prihvatiti
kao taj vid tehnologije, da ga uopće ne zamijeti da je to nova tehnologija i funkcionirati na način da ima ove rezultate koje smo sad zapravo vidjeli. Ne? Baziran je trenutačno na umjetnoj inteligenciji, neuralnim mrežama, poprilično kompleksan sustav, važno je da ga se koristi način na koji treba, da ga se nauči koristiti i u suštini na taj način se postižu stvarno dobri rezultati i mi smo to radili znači u medicini, na hrvatskom jeziku i kompletno ispočetka razvijali sustav recimo na slovenskom, srpskom, imamo još sustave na češkom, slovačkom, poljskom, tako da dosta zapravo se ulaže i dosta razvijamo tako nekakve sustave kojima bi mogli optimizirati rad ne samo svoj interno, nego naravno i nekom drugom. Koliko ga je bilo teško uopće razviti na hrvatskom jeziku s obzirom na, evo, znamo našu gramatiku? Pa da, dosta kompleksno, najviše radi tih padeža, infleksija i slično, znači, i čak ne samo to, nego recimo i veznici, ovo slovo i, koje je često, to kad mi kažemo u rečenici, to ispada zapravo kao jedna rečenica bez da ikakvu pauzu kažemo, ne naglasimo nešto i, a često zna biti, recimo, i nam je završetak infinitiva, onda može biti nešto ti i koji slijedi tome. I to je dosta komplicirano nekakvom računalnom programu za uopće razumjeti i zato je tu bilo izuzetno puno posla. Znači mi smo 2006. dobili Teslino jaje zapravo za jedan od prvih sustava koje smo razvili. 2010. smo razvili aplikaciju mobilnu koju se može isto upravljati glasom. Mislim, to su sve interni neki projekti koje smo razvijali da vidimo dokud ta tehnologija može doći. Tak negdje 2016. i kasnije, dakle na ovamo, zapravo je dostigla tu mogućnost da i ovako kompleksan jezik može zapravo biti pokriven sa tim tipom tehnologije. Način na koji smo mi to radili, to je zapravo jedan vid suradnje sa Tehničkim univerzitetom, imamo cijelu tamo katedru, odnosno labo za računalnu obradu govora koji je u suštini naš, u Pragu imamo jedan development za grafičke segmente i u ovoj regiji, u Zagrebu, u suštini pokrivamo ove jezike koji su tu u našoj okolini, ali svi skupa radimo zapravo na nekakvom upgradanju, poboljšavanju tako jednog sustava i to je sad već došlo da ova naša vertikala koja se bavi medijima kontinuirano na dnevnoj bazi zapravo ažurira sustav, odnosno puni sustav, korpus tih riječi i tih zapravo forma riječi hrvatskog i ostalih jezika koji zatim ide u taj jedan sustav za strojno učenje koji onda radi nove modele koji su onda baza tog novog recimo rječnika kojeg znači, na dnevnoj bazi ažuriramo i na taj način poboljšavamo i aktualiziramo riječi koje se unutra koriste. Evo u prilogu smo vidjeli kako to zapravo jako dobro i funkcionira. Sada evo koristi liječnicima, ali pričali smo u pauzi kako bi to dobro došlo apsolutno svakoj tvrtci jer rijetko ko danas želi gubiti vrijeme na tipkanje, a i čemu kada evo postoji upravo ovakav sustav. Kakve su iskustva evo, nekih možda drugih korisnika? Pa, dosta su dobra zapravo iskustva, mislim, logično, ne? Upravo iz ovih razloga što smo prije rekli, koji se odnosi na to da je vrlo jednostavan za korištenje, da ga lako ubacimo samo u nekakav proces rada, bez da neke probleme radimo u sklopu tog procesa rada i na kraju krajeva zapravo jako smo ga otvorili prema krajnjem korisniku, tako da bez obzira koji mi rječnik u njega i koji imamo i što unutra zapravo smo mi stavili samostalno na toj dnevnoj bazi, krajnji korisnik si može samostalno dodavati neke i riječi i predoskoke kao što smo vidjeli zapravo u prilogu. Tako da nije nužno da je to isključivo liječnik. Naime, iako kod liječnika zapravo se uvijek krene sa takvim tipom tehnologije, onda ide se zapravo u pravni sektor i slično, jer tamo su nekako najveći, ne mogu reći gubici, nego kao što smo vidjeli, najviše vremena zapravo se onda može uštediti, koje je jako korisno, bitno općenito za društvo, jer smanji onda liste, pacijenti imaju brži protok, kao što smo čuli, i sve neke bitne stvari da dođemo zapravo prije na red sa onime što nam je bitno, a to nije da nam liječnik u suštini tipka. A i pacijenti bi dobili upravo ono za što se zapravo najviše i bore, vrijeme sa svojim liječnikom. Kolika je zapravo točnost cijelog ovog programa kada evo osoba govori pa on evo nekako to pretipkava? Tu mi volimo reći do 98%,
ima par stvari koje utječu. Znači, jedno je da zapravo taj neki proces prilagodbe. Ipak, s obzirom da je to novi tip tehnologije i to je na neki način glasovna tipkovnica, dakle, isto kao što se trebalo prilagoditi, odnosno naučiti raditi na tipkovnici, ovo je samo novi jedan prijelaz tog sustava. Prije su bili one mašine. Onda su došli ovi, pa sad touchpad, to odnosno nema niti tipki i ovo je zapravo nekakav logičan sljedeći korak u svemu tome. Pritom je još bitno imati dobru opremu, jer kao što smo rekli, za hrvatski jezik i ove slavenske jezike, oni su strašno kompleksni u samom svojem dijelu kad ih mi pripremamo. Dakle, ne znam, engleski jezik 200.000 riječi ovoga korpusa da krenemo razvijati model, hrvatski 2 milijuna otprilike tih riječi, odnosno forma riječi, da bismo krenuli zapravo uopće u razvoj. Tako da nam je jako bitno da sustavi koji mogu već na neki način, neću reći analizirati, ali filtrirati, na primjer, šumove, povezati da zna se da je fokusiran na neki tip uređaja mikrofona koji točno onda izdvoji taj glas kojeg on želi, a onda na neki način anulira ove ostale glasove, isto što je dosta bitno, pa recimo melodičnost i slično da se anulira. Ne? To je dosta važno jer onda u taj naš sustav ulazi samo čisti glas, čisti govor i onda ga možemo parsirati sa zapravo onime što je u našem modelu da bismo napravili tekst od onoga što se kaže. A nije potrebno cijelo vrijeme pričati na istom jeziku, baš kao što je i liječnik u ovom prilogu kombinirao hrvatski i engleski, program je to vrlo lako prepoznao i unio u sustav? Ukoliko, to je recimo sad jedna značajka zapravo tog sustava i zašto smo morali napraviti nešto drukčije nego što inače ti sustavi imaju. Recimo zna se vani, ne znam, po Amerikama da tak jedan tip sustava ima nekog administratora koji onda unosi stvari pa onda se standardizira, što je apsolutno pozitivno, ali s obzirom na novitet u suštini korištenja kod nas, mi smo zapravo morali stvarno prvo kompletno otvoriti sustav prema krajnjem korisniku, što znači da, kao što smo vidjeli, da oni mogu ubacivati svoje riječi. Dakle, to mogu biti riječi na bilo kojem jeziku. Sustav će sam ponuditi izgovor tih riječi, bile one na našem ili na nekom stranom jeziku, i korisnik bi zapravo samo trebao vidjeti, odnosno verificirati da li se slaže sa tim izgovorom. Čim on to napravi, ta riječ koja je ubačena od strane korisnika automatski ima veći ponder, odnosno važnija je za naš sustav od onih koje smo mi ubacili prije. Što zapravo znači da on kad ubacuje svoje riječi i kad malo radi sa tim sustavom, on može postići stvarno savršenu točnost na taj način što ga je sam sebi prilagodio i naučio ga je da ga jako dobro sluša, odnosno prati to što govori. Znači li to da programu ne smeta ni govorna mana ukoliko osoba ima? Pa da, zapravo manje govorne mane ne smetaju. Dosta se pazi da je zadovoljena ta znanstvena norma, znači da imamo taj state of the art segment pokriven, da se koristi najnovije tehnologije i da se prilikom samog modeliranja tih riječnika, znači čak i ovog akustičnog dijela, imamo jezični i akustični. Akustični znači taj dio gdje mi imamo, ne znam, osobu, demografija, dakle mlado, srednje, starije, pa istok, zapad, sjever, jug, znači da pokrijemo sve naglaske, da pokrijemo što je više moguće toga i onda te manje govorne mane se zapravo utope u samom tom dijelu analitike govora, jer taj naš model bi već trebao u suštini anticipirati što osoba želi reći na osnovu tog, recimo, te neke specijalizacije, ukoliko se o tome radi. Ukoliko je nekakav opći pristup, opći rječnik, onda opet se štuju na neki način modeli koji su u pozadini zato što je na taj način i napravljen, tako da se zna subjekt, predikat i te neke stvari također. Evo, s obzirom na sve što ste vi nabrojali, da je zapravo cijeli program poprilično opširan i sadrži jako puno toga, što mislite koliko uopće onda ima mjesta za njegov napredak? Ima jako puno. Ima, apsolutno ima. Biste li ga proširili možda i na neke druge jezike još? Apsolutno, radimo na to. Mi trenutno pokrivamo 19 jezika i to se uglavnom bavimo ovim najsloženijim. Da, zapravo. Mislim, napravili smo mi i engleski i takte neke, čisto da se kaže da imamo, ne, ali u suštini fokus nam je, pogotovo tim našim znanstvenicima, jezici poput, ne znam, mađarski, norveški i tako neki, i naravno ovi naši slavenski koji su ipak glavni fokus, ne. I onda na bazi tih modela razvijamo proizvode
ovisno o tome za što je potreban. Na primjer, Newton Dictate je jako koristan nekome ko treba uživo raditi transkripciju. Znači, MR mozga prikazuje ordnu organizaciju i on samo to priča, može pacijenti, ne mora biti ovdje, nalaz je gotov isti tren. Nije gotov sljedeći tjedan, ne čeka se nekog, nema duple ili više verifikacije, nego je sve automatski zapravo gotovo. Način na koji se kaže ono što će se upisati. Naime, treba preletiti samo tekst, vidjeti je li u redu. Drugi neki proizvodi su za analitiku telefonskih razgovora, na primjer, gdje se onda gleda da li je sve, to jest da li su neke kategorije koje su važne, pokrivene u odnosu između agenta i korisnika. Jer recimo to se jako rijetko zna koja je, jer najčešće postoji svega jedna nekakva kategorija koja se označi u call centru, na primjer, i onda se na nju fokusiramo da je to bila tema tog razgovora, što može i ne mora biti, ne? Treći, recimo, jedan sustav koji smo razvili, koji je dobrim dijelom korišten u nekakvim sastancima, sjednicima i slično, možda ga korisno spomenuti jer je nedavno baš bila isto priča sa digitalizacijom, umjetnom inteligencijom za gradove i to radimo u suradnji sa zajednicom gradova. I sad smo čak pokrenuli projekt u Sloveniji tog tipa, pa nadam se da će čak biti možda nekako cross-border suradnja, gdje zapravo optimiziramo dio izrade transkripata sa sjednica i slično. Dakle, nešto što je isto trajalo po 2 tjedna, sad automatski je evidentirano na toj našoj platformi, gdje zapravo onda netko editira taj sustav, govornici se odvajaju, također imamo opcija sa nekakvim drugim sustavima i detektirati, odnosno identificirati govornike i slično. Tako da jako puno područja mi već sad zapravo pokrivamo, ali u tom predmetu, to jest u tom segmentu obrade govora, svašta se može još raditi. Možemo li onda reći da je ovo program budućnosti? Ja se nadam da je više sadašnjosti ali definitivno je to nekakva ta prijelazna sad faza, pogotovo zato što, ne znam, često nam se javi neki korisnici koji jednostavno kažu da ih je sustav ubrzao ne onako u nekakvom malom postotku. Znači, na prvi dodir imamo baš empirijski otprilike 50 do 80% je osoba efikasnija. I onda recimo u nekakvim segmentima kad je stvarno jako bitna ta reakcija, a naš sustav kojeg smo mi razvili i dali nekome, odnosno vidjeli na koji način se može koristiti, korisnik nam javi da više ne mora dolaziti u 4 ujutro na posao, nego normalno dolazi, odradi sve što se tiče operacija i slično, analize tkiva i ostalo, i kad nam napravi benchmark analizu, znači samostalno smo dobili benchmark analizu i u jednoj, dakle, nalaz koji je inače docentica radila 9,5 minuta, napravi u minutu i 15 sekundi. To je samo jedan primjer koliko ovaj program ubrzava cijelu stvar. Evo, mislim da ste s ovim napravili jako veliko dobro djelo, kako za liječnike, tako i za pacijente, ali i za sve ove ostale, evo što ste nam bili nabrojali, jer vi nećete stati samo, pretpostavljam, na grani medicine, već ćete se razviti po, ne samo Hrvatskoj, nego i, vjerujem, cijeloj Europi ili po cijelom svijetu. Hvala vam puno što ste nam ispričali i predstavili vašu kompaniju, ali i vaš proizvod i naravno što ste bili moj večerašnji gost. Hvala vama. Evo, došli smo do kraja prvog dijela emisije, idemo na kratak predah i vidimo se uskoro.